Od danas fasadu zgrade Istorijskog arhiva krasi stalna izložba sa 18 panoa na kojima je prikazan deo kulturnog blaga koji se čuva u ovoj ustanovi. Osvetljenje iznad svih eksponata donirala je firma Fluo Elektro. Mi smo želeli našim sugrađanima i svim prolaznicima ovde da poklonimo jedan lep dar, izložbu na našoj fasadi. Izložba koja je nastala zajednički, jednim timskim radom svih zaposlenih u Istorijskom arhivu, ali i uz podršku Narodnog muzeja, firme Fluo Elektro i kluba privrednika. Izložba je realizovana u saradnji sa Narodnim muzejom Niš. Prosto imamo stav da uopšte kultura treba da ima jedan sinergijski nastup u gradu, jer svaki turista koji će posetiti pogotovo ovaj najreprezentativniji turistički objekat, odnosno Nišku tvrđavu, kojom ne upravlja ni arhiv ni Niš, međutim arhiv je tu prosto u srcu tvrđave i ogledalo je ove tvrđave. Ove sadržaje koje vi vidite ovde su u suštini prepoznatljivi istorijski sadržaji koji su jako vezani za našu muzeološku delatnost. Među izloženim panoima je i bakrotisk, najpoznatiji najstariji niški dokument iz 18. veka, fotografija zakletve Niškog komiteta iz 1874. godine, koja predstavlja simbol oslobođenja srpskog naroda ovog kraja, kao i dokumenti i fotografije koje svedoče o bogatstvu kulturnog nasljeđa ovog regiona. Također na panoima su predstavljeni i značajne ličnosti koje su obeležile istoriju grada.